Govorili smo dakle o tom, imali korupciju u obrazovanju, šta kažu učenici, šta kažu nastavnici, a šta kažu oni koji se time bave. Upravo se ova nedjelja obilježava kao nedjelja borbe sa korupcijom, odnosno protiv korupcije, i tim povodom naš sljedeći gost, Dejan Milovac iz Mansa, reći će nam šta to možemo očekivati tokom ove sedmice kada je riječ o vašim aktivnostima upravo posvećenih ovom problemu. Dobro jutro. Dobro jutro, Nina. Hvala na pozivu prije svega. Evo, već danas u 10 sati očekuje nas prvi događaj koji je posvećen ovim pitanjima u, kao što rekoh, u 10 sati, panel o istraživanju, odnosno istraživačkom novinarstvu. Koji su to glavni rizici i problemi sa kojima se susreću svi novinari? Pa jeste, danas je prvi od 4 dana koliko ćemo imati u okviru antikorupcijske sedmice i svi događaji će biti organizovani u infocentru u Podgorici. Znači, prvi panel danas okuplja medijske eksperte i mi ćemo danas pričati o tome koji su preduslovi za istraživačko novinarstvo, koji su ključne prepreke i koji su rezultati, odnosno dometi istraživačkog novinarstva u Crnoj Gori. Ono što moram odmah da kažem jeste da samo istraživačko novinarstvo i to ono čime se MAS bavi dominantno jeste jako veliki posticaj, znači jako daje velike rezultate kada je u pitanju borba protiv korupcije, i mi iz MAS-a možda najbolje znamo koliko je zapravo teško baviti se, znači istraživanjem, naravno kolegi iz medijskog sektora također svako iz svog ugla, i to ono što ćemo danas pokušati da potenciramo, da malo porazgovaramo o tome. Inače, kompletna antikorupcijska sedmica je nastala s idejom da se, pored onoga što MAS inače radi, a to su istraživanje konkretnih slučajeva i praćenje institucija koje se bore protiv korupcije, bio da se kreira prostor, znači, za diskusiju van institucije, odnosno da skupimo sve medijske eksperte, odnosno eksperte iz oblasti borbe protiv korupcije, predstavnike države, civilnog sektora, medija, i da jednostavno porazgovaramo o tome šta je to što smo uradili u prethodnoj godini, da li imamo nešto čime bi se mogli ponositi, znači na 9. decembar, ovaj Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Znači, kao što rekli, danas imamo ovaj medijski dan, već sutra u istom prostoru ćemo imati ovaj panel koji je posvećen slobodnom pristupu informacijama kao jedan od alata koje koriste nevladine organizacije, naravno i mediji, u borbi protiv korupcije, odnosno u prikupljanju svih onih podataka koji mogu da pokažu da negdje postoji ili ne postoji korupcija. Već trećeg dana imamo kao temu, znači u srijedu, političku korupciju, to je ono što je sada već aktuelno sa izmjenama zakona o finansiranju političkih partija. MAS je jako dosta istraživao o tome i na tom eventu ćemo probati da okupimo i političare i predstavnike medija civilnog sektora koji su do sada istraživali to, i da vidimo gdje sada stojimo kada je taj problem u pitanju. Četvrtog dana, znači u četvrtak, ćemo imati panel koji je posvećen uticaju korupcije na ekonomiju, gdje ćemo imati ekonomske eksperte iz Crne Gore, iz inostranstva, gdje bismo trebali da vidimo kako korupcija utiče na javne finansije, kako utiče na privatizaciju i ostale privredne grane. I konačno u petak zatvaramo kompletnu antikorupcijsku nedelju sa već tradicionalnom nacionalnom antikorupcijskom konferencijom, 12. po redu, koju organizuje MAS, gdje ćemo pokupiti eksperte ne samo iz Crne Gore, već sada već imamo potvrde da će se nama biti antikorupcijski eksperti iz drugih država, odnosno iz institucija drugih država, ali iz medija, iz civilnog sektora, iz Velike Britanije, Španije, Srbije i drugih zemalja koje će, znači, eksperti doći u Crnu Goru, doći u Podgoricu i prenijeti ono što su njihova iskustva u borbi protiv korupcije. Također ćete danas uručiti i nagrade za najbolje istraživačke priče, upravo nastale korištenjem internet alata. Jeste, to je već drugi konkurs koji MAS organizuje sa ciljem da podstakne crnogorske novinare na istraživačko novinarstvo. Prvi konkurs je bio organizovan početkom ove godine u okviru projekta koji podržava Europska unija, i tada smo imali i dodijelili nagrade za priče koje su nastale korištenjem slobodnog pristupa informacijama. Danas dodjeljujemo nagrade koje se tiču priča koje su nastale korištenjem nekog od internet alata, i do kraja projekta, znači već sredinom naredne godine kada završavamo projekat, ćemo imati i treći konkurs koji će biti posvećen nagradama za priče koje su nastale u oblasti korupcije i organizovanog kriminala.
Svi ovi događaji, pretpostavljam da su i otvoreni za javnost, odnosno svi naši građani mogu doći. Jesu, apsolutno. Mi već imamo potvrde, evo konkretno danas kada je u pitanju medijski dan, ovo je studenta sa FPN, sa smjera žurnalistike, ali naravno bilo koliko se bude zadesio u Podgorici danas, znači svakog dana od 10 sati, negdje do 1-2 sata ću imati te otvorene panele gdje ljudi mogu doći i saslušati ono što je iskustvo i crnogorskih institucija, ali i međunarodnih eksperta koje budemo doveli tu. Hvala Dejane na gostovanju. Da pomenemo, od 10 sati EU Info Centar, je li tako? Jeste. Dakle, od 10 sati svi vi koji ste zainteresovani posjetite tokom ove sedmice. MANS organizuje različite događaja. Saznajte ko je dobio nagradu za najbolju istraživačku priču. Hvala još jednom. Hvala vam.